Radovi na ambulanti porodične medicine u Semberskom selu Trnjaci počeli su prije 2 godine. Danas je ambulant u ovom selu svečano otvorio direktor Doma zdravlja Bijeljina Zlatko Maksimović, koji je istakao da ova zdravstvena ustanova bez obzira na opstrukcije nastavlja da vrijedno radi i gradi. Bez obzira na opstrukciju gradskih vlasti, bez obzira na opstrukciju opštine koja posljednju godinu dana ni jednu marku nije uplatila Domu zdravlja, iako je imala obavezu, zakonsku obavezu da uplati skoro 700.000 maraka, mi nastavljamo da otvaramo nove ambulante porodične medicine. Za ovu ambulantu je bio problem i upotrebna dozvola, međutim taj problem smo prevazišli, tako da smo danas otvorili novu ambulantu porodične medicine ovdje u Trnjacima. Ambulanta porodične medicine biće od velike koristi mještanima Trnjaka i okolnih sela, koji su, podsjećaju, do sada na preglede primarne zdravstvene zaštite išli u mjesnu zajednicu Dvorovi i Brodac. Pošto pretežno su išli u Dvorove i bude povelika gužva, malo stariji ljudi malo duže čekaju, a evo sad se nadamo da će to biti skraćeno vrijeme. Do sada je sve, moraš u grad, ideš da zakažeš se, pa kad ćeš doći na red, moraš da čekaš dugo vremena. Evo, ja sam pecala kičmu, ja sam čekala na tu operaciju 2 godine. Pa ovo će mnogo značiti ovdje našim mještanima, evo mi smo išli u susjedno selo Brodac, Dvorovi, a sad smo okupili ovdje u našem selu da imamo dom zdravlja. U ambulantu porodične medicine u Trnjacima, koja raspolaže prostorom od oko 100 kvadratnih metara, uloženo je oko 140.000 maraka.